Sutra 15. juna u 8 časova gradonačelnik Zrenjanina Čedomir Janjić sa svojim saradnicima i predstavnicima javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija i kompanije Sinertek prisustvovaće početku probnog testiranja hidrouličnog dela opreme prilikom kojeg će započeti testiranje ultrafiltracije na najsavremenijem postrojenju za prečišćavanje vode u Srbiji. Završni ispit za osmake počeo je danas u 9 časova. Polaganjem testa iz srpskog jezika. Sutra ih očekuje test iz matematike, a u petak kombinovani test. 93 osmaka u osnovnoj školi Žarko Zrenjanin danas je polagalo test, koji je inače obavezan za sve osmake. Na svakom od tri testa maksimalno mogu osvojiti po 10 poena, a sa uspehom iz škole maksimalno mogu imati 70 poena. Novina je da bi upisali četvorogodišnju srednju školu, učenici moraju imati bar 50 poena. Rezultati će biti objavljeni 18. juna. Međunarodni dan dobrovoljnih davalaca krvi obeležen je u prostorijama Crvenog krsta u Zrenjaninu. U velikoj sali Crvenog krsta Zrenjanin održana je svečanost i tom prilikom uručena su priznanja najzaslužnijim davaocima. Na sednici Skupštine grada Zrenjanina, koja je zakazana za sutra, 15. jun, nekoliko tačaka dnevnog reda posvećeno je kadrovskim pitanjima. Ono što se za sada zna jeste da dolazi do smene na čelu Centra za socijalni rad. Dosadašnja direktorka Julija Bobek od ponedeljka 19. juna prelazi na mesto zamenika ombudsmana. A ko će na čelu Centra za socijalni rad zameniti, znaće se na sednici Skupštine. Jesenas je u ataru Botuša zasejano oko 100 hektara energetske raži. Trenutno je u toku posao oko kombajniranja ovog useva koji služi kao jedna od sirovina u proizvodnji zelene energije u nedavno otvorenoj bioenergani u ovom selu. Prinosi raži su oko 30 tona po hektaru i poljoprivrednicima donose dobru zaradu, jer posle raži na ove njive stiže i drugi usev, energetski sirak. Javno-komunalno preduzeće Čistoće i zelenilo iz Zrenjanina je saopštilo da mu je od izuzetne važnosti da korisnici budu zadovoljni uslugama koje im pruža. U preduzeću podsjećaju korisnike da ukoliko nisu zadovoljni pruženom uslugom, reklamaciju mogu uložiti pismenim putem i to poštom na adresu Beogradska 17 Zrenjanin ili putem telefona na broj 023 523 640 ili besplatnim pozivom na broj 0800 000 023. Lično dolaskom u preduzeće, popunjavanjem reklamacionog zapisnika, kao i putem web sajta Čistoće, koji se nalazi na adresi www.jkpciz.ko.rs. Plivački klub Proleter je sa 15 takmičara učestvovao na međunarodnom plivačkom mitingu Pikolo 50 u Sremskoj Mitrovici. Na takmičenju je učestvovalo 250 takmičara iz Srbije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Ekipa Proletera je osvojila ukupno 12 medalja. Ne izlazite napolje bez zaštite od sunca, jer će pored visokih temperatura u naredna tri dana UV zračenje u većini gradova u Srbiji biti izuzetno visoko. Zbog toga stručnjaci upozoravaju građane da se bez preke potrebe ne izlažu suncu, pogotovo u periodu od 10 do 17 časova, kada je sunce najjače. Sutra nas očekuje maksimalna dnevna temperatura do 28 stepeni.